Rožeća je jedini organ koji se hrani oksigenom direktno iz zraka, a ne krvotoka. Ljudi emituju svjetlost, samo što to ne mogu da opaze vidom. Najviša ikad izmjerena tjelesna temperatura iznosi 46,11 stepeni Celzijusa. Vaše su vene duge 160.000 km. Kada bi koža dospjela u kontakt sa želučanom kiselinom, nastale bi opekotine. Mozak proizvodi dovoljno električne energije da upali sijalicu. Srce usklađuje svoj ritam sa muzikom koju slušate. Vaše oko saži oko 576 megapiksela. Mi znamo tijelo u dušu, do detalja. Znamo što je potrebno da bi prestala glavobolja, da bi spala temperatura, da bi se spriječila alergija. Znamo zato što nam je zdravlje na prvom mjestu. Znamo zato što već decenijama predano istražujemo, saznajemo i pronalazimo savremene i efikasne načine da poboljšamo zdravlje korisnika naših lijekova. Bosnilijek je najveći industrijski proizvođač lijekova u Bosni i Hercegovini. Naša kompanija je osnovana još 1951. godine, a svo to vrijeme izvršnost u poslovanju je ostao naš najveći cilj. Zato smo postali internacionalna kompanija i regionalni lider koji uspješno posluje na tri kontinenta. Danas našu uspješnu zajednicu čini više od 800 zaposlenih u Bosni i Hercegovini i kompanijskim predstavništvima. Naši ljudi su vrhunski stručnjaci različitih profila, doktori i magistri nauka, specijalisti i eksperti iz brojnih naučnih oblasti, a čak polovina zaposlenih je akademski obrazovano. Bosna Lijek je na strani jednakih mogućnosti i ravnopravnosti u svakom smislu. Čak 2/3 menadžerskih funkcija obavljaju žene. U portfoliju koji zajednički razvijamo imamo više od 200 farmaceutskih proizvoda, baziranih na oko 150 različitih aktivnih supstanci. Naša proizvodna struktura obuhvata lijekove peroralne, parenteralne i topikalne primjene sa efektima na probavni sistem i metabolizam, kardiovaskularni sistem, sistemske infekcije, kožu, mišićno-koštani, nervni i respiratorni sistem, kao i sistemske hormonalne lijekove sa izuzetkom polnih hormona. Osim lijekova, proizvodimo i dijetetske suplemente i dezinfekciona sredstva za široku upotrebu. Naše laboratorije opremljene su savremenom, visoko sofisticiranom analitičkom opremom koja prati vrhunske standarde. U radu primjenjujemo sve trenutno dostupne analitičke tehnike iz područja hromatografije, spektroskopije, kao i instrumentalne mikrobiologije. Bosna Lijek ima reputaciju proizvođača lijekova najviših standarda kvaliteta. Sistem kontrole kvaliteta kompanije u potpunosti je usklađen sa domaćim i međunarodnim pravilima i standardima dobre proizvođačke prakse, ispunjavajući očekivanja i pravdajući povjerenje kupaca, partnera i regulatornih institucija. Svi naši proizvodni pogoni su savremeno koncipirani, dizajnirani u skladu s važećim zahtjevima i propisima. Modernizacija pogona, stalno usavršavanje znanja i poboljšanje uslova rada ključ su našeg razvoja. 2018. godine otvorili smo do sada najsavremeniji objekat kontrole kvaliteta. A 2019. i novi pogon za proizvodnju tečnih i polučvrstih formi lijekova, ukupnog kapaciteta 34 miliona pakovanja. Da, mi znamo da ljudski život u prosjeku traje 3 milijarde otkucaja srca. Ali znamo i kako da plodovi našeg znanja stignu do svih kojima su potrebni. Rezultati sami govore za nas. U posljednjih 10 godina trostruko smo uvećali izvoz sa prosječnim godišnjim rastom od 13%. Koliko su naši uposlenici zadovoljni, govori i podatak da smo drugu godinu za redom proglašeni za najpoželjnijeg poslodavca u sferi farmaceutske industrije. Stvaranjem novih radnih mjesta, ulaganjem u znanje, talenat i mlade, kao i kroz podršku lokalnoj zajednici, potvrđujemo lidersku ulogu u pozitivnim društvenim procesima u zemlji i inostranstvu. Cilj nam je da rastemo, učimo i pratimo najsavremenije trendove na globalnom tržištu.
Planovi su nam veliki. Želimo da proširimo izvoz na nova tržišta, u čemu nam pomažu ugledni i iskusni međunarodni konsultanti. Naša vizija je da odvažno zakoračimo u područja novih oblasti i tehnologija i da direktno kreiramo trendove u farmaceutskoj industriji, uvijek imajući na umu najveću vrijednost. Zdravlje prije svega. Prvo zdravlje. Bosna Lijek.